avion koji pripada ruskoj privatnoj vojnoj grupaciji Wagner Jevgenija Prigožina sleteo je jutros na vojni aerodrom koji se nalazi oko 20 km od beloruske prestonice Minska. Avion je sleteo na vojni aerodrom Mačulišći u blizini Minska u 7:40, saopštio je beloruski operater Hajun koji nadgleda vazdušni prostor zemlje. Prema podacima sa web stranice za praćenje letova Flight Radar 24 koji ažurira Hajun, mlazjak sa Prigožinom poleteo je iz jugozapadnog ruskog regiona koji se graniči sa Ukrajinom. Hajun je naveo da je drugi ruski privatni avion koji je poleteo iz Sankt Peterburga sleteo na vojni aerodrom 20 minuta nakon što je to uradio avion Wagnera, objavio je Politico. Identifikacioni kodovi aviona se poklapaju sa šiframa aviona Autolek Transport koji Sjedinjene Države povezuju sa Prigožinom, javio je Reuters. Prigožin je u ponedeljak popodne objavio audio poruku na društvenim mrežama nakon što je dva dana ćutao posle svog neuspelog pokušaja da dovede paravojne trupe u Moskvu. On nije viđen od kako je u subotu uveče napustio ruski grad Rostov na Donu. Prema pisanju Komersanta, kazneni postupak protiv njega zbog organizacije oružane pobune nije obustavljen i još ga istražuje Ruska federalna služba bezbednosti. Ruski predsjednik Vladimir Putin pozvao je sinoć borce paravojne formacije Wagner da potpišu ugovor sa Ruskim ministarstvom odbrane ili da se vrate kući ili u Belorusiju i dodao da su većina boraca te grupe patriote koje su izmanipulisane. On je zahvalio svim ruskim vojnicima na hrabrosti kao i predsjedniku Belorus na doprinosu mirovnom rešenju situacije, ali se zahvalio i pripadnicima Wagner grupe koje su se, kako je naveo, zaustavile i izbegle krvoproliće. Prenose agencije.